Poštovani predsjedniče Narodne skupštine, uvaženi gospodo poslanici, predstavnici koji sam već pozdravio, organizacija proistekla iz odbrambeno-otadžbinskog rata, predstavnici Privredne komore, predstavnici sindikata, medija, kolege ministri, evo, materijal je pred vama, ja ću pokušati u najkraćim crtama, koliko je to moguće, da približim ovaj prijedlog programa ekonomskih reformi Republike Srpske i našim građanima, a i vama, da na nekakav način suštinski kažem ono što je najbitnije. Programom Vlade Republike Srpske od 2. septembra 2025. godine utvrđeno je 7 ciljeva djelovanja Vlade koji obuhvataju pod 1. potvrdu i jačanje statusa Republike Srpske u skladu sa Dejtonskim sporazumom i Ustavom BiH, pod 2. analizu i pripremu reorganizacije institucija Republike Srpske, javnih preduzeća i javne uprave, pod 3. razmatranje uloge pravosudnih institucija Republike Srpske u zaštiti ustavnosti i zakonitosti u Republici Srpskoj, ali i u BiH, pod 4. donošenje mjera za sprovođenje zakona Republike Srpske, posebno zakona koji se odnose na dejtonske nadležnosti Republike Srpske. Pod 5. nastavak saradnje i zajedničkog djelovanja sa organima Republike Srbije u skladu sa deklaracijom Svesrpskog sabora održanog 2024. godine, pod 6. provođenja spoljnopolitičke aktivnosti, pod 7. odpočinjanje institucionalne i ekonomske transformacije Republike Srpske ka samoodrživoj, fiskalno stabilnoj i razvojno orijentisanoj zajednici sa snažnim osloncem na domaće resurse, tržišta i ljudski potencijal. Imajući u vidu da je jedan od utvrđenih ciljeva djelovanja institucionalna i ekonomska transformacija Republike Srpske ka samoodrživoj, fiskalno stabilnoj i razvojno orijentisanoj zajednici sa snažnim osloncem na domaće resurse, tržišta i ljudski potencijal, Vlada Republike Srpske planira preduzimanje niza mjera kako bi se ojačalo ekonomsko upravljanje i ostvarila održiva konvergencija, ekonomski rast i zapošljavanje, ekonomsko upravljanje kao sistem koordinacije ekonomskih politika s ciljem postizanja ekonomskog i socijalnog napretka u korist građana, uključuje koordinaciju fiskalnih i makroekonomskih politika kao i sprovođenje strukturnih reformi. U posljednjih nekoliko godina ekonomsko upravljanje je postalo veoma značajno u procesu proširenja. Evropska komisija prati stanje u 2 procesa. Prvi, u programu ekonomskih reformi i u okviru ocjene ispunjavanja ekonomskih kriterijuma za pristupanje programom rada Vlade Republike Srpske za 2025. godinu i programom rada Narodne skupštine Republike Srpske za 2025. godinu planirana je izrada programa ekonomskih reformi Republike Srpske za period 2026-2028. godina u 4. kvartalu 2025. godine. To znači ove godine. Aktivnosti na izradi programa ekonomskih reformi Republike Srpske za period 2026-2028. godina započete su nakon dobijanja smjernica Evropske komisije za program ekonomskih reformi zemalja kandidata i potencijalnih kandidata 2026-2028. godina iz jula 2025. godine. U okviru procesa izrade programa ekonomskih reformi Republike Srpske za period 2026-2028. godina, Vlada Republike Srpske je na 2. sjednici održanoj 11. septembra 2025. godine razmatrala i usvojila informaciju o aktivnostima na izradi programa ekonomskih reformi Republike Srpske za period 2026-2028. godina. Vlada Republike Srpske imenovala je tim za izradu i praćenje strukturnih reformi u Republici Srpskoj za period 26-28. godina i zadužila Ministarstvo finansija za koordinaciju aktivnosti na izradi programa ekonomskih reformi Republike Srpske za navedeni period. Vlada je zadužila Ministarstvo finansija da u saradnji sa timom za izradu i praćenje strukturnih reformi u Republici Srpskoj izradi program ekonomskih reformi Republike Srpske za period 2026-2028. godina, te da isti dostavi Vladi Republike Srpske i ovoj Narodnoj skupštini Republike Srpske na razmatranje i usvajanje. Imajući u vidu da je program ekonomskih reformi Republike Srpske dokument
kojim su predstavljene mjere ekonomske politike Vlade Republike Srpske, te da je opredjeljenje Vlade da na svim politikama koje sprovodi zajednički radi sa poslovnom zajednicom i sindikatom u izradi dokumenta zatraženi su prijedlozi Unije poslodavaca Republike Srpske, Privredne komore Republike Srpske i Saveza sindikata Republike Srpske u vidu prijedloga strukturnih reformi čija implementacija će doprinijeti prevazilaženju prepreka konkurentnosti kao i održivom i inkluzivnom rastu. Navedene aktivnosti su nastavak prakse koja se sprovodi u svim ciklusima izrade programa ekonomskih reformi Republike Srpske, uvažavajući značaj, ulogu i kontinuirano učešće socijalnih partnera u pitanjima važnim za kreiranje i sprovođenje ekonomske politike. Privredna komora Republike Srpske, Savez sindikata Republike Srpske i Unija poslodavaca Republike Srpske dostavili su prijedloge strukturnih reformi i reformskih mjera za izradu programa ekonomskih reformi Republike Srpske za period 26-28 godina. Prijedlozi su razmotreni i obzireni u izradi dokumenta prilikom formulisanja reformskih mjera za naredni programski ciklus. U izradi poglavlja 5 programa ekonomskih reformi Republike Srpske za period 26-28 godina polazna osnova su bili usvojeni strateški dokumenti Republike Srpske. Pored navedenog, osnov za izradu programa ekonomskih reformi Republike Srpske za period 2026-2028 godina su smjernice za politike, odnosno zajednički zaključci koji su usvojeni u okviru ekonomskog i finansijskog dijaloga sa regionalnim partnerima od 13. maja 2025. godine, kao i procjena Evropske komisije za program ekonomskih reformi Republike Srpske za period 25-27 godina. U skladu sa smjernicama Evropske komisije, program ekonomskih reformi treba da obuhvati sveukupni okvir i ciljeve politike, implementaciju zajedničkih zaključaka sa ekonomskog i finansijskog dijaloga sa regionalnim partnerima od 13. maja 2025. godine, makroekonomski okvir, fiskalni okvir, strukturne reforme za period 26-28 godina, troškove i finansiranje strukturnih reformi kao institucionalna pitanja i uključenost zainteresovanih strana. Imajući u vidu da je Evropski savjet 15. decembra 2022. godine odobrio status kandidata za članstvo Bosne i Hercegovine u Evropskoj uniji, odnosno 21. marta 2024. godine donio odluku o otvaranju pregovora o pristupanju sa Bosnom i Hercegovinom, ispunjavanje postavljenih uslova i reformskih procesa predstavlja preduslov za dalji napredak na putu ka Evropskoj uniji. U prethodnom periodu sprovedene su intenzivne aktivnosti čiji je fokus bio na strukturnim reformama i opredjeljenosti Evropske komisije da podrži rast zemalja Zapadnog Balkana kroz novi financijski instrument. S tim u vezi sa ciljem pomoći zemljama Zapadnog Balkana u intenziviranju reformi i ulaganja te radi ubrzanja procesa proširenja i rasta ekonomija, Evropska komisija predstavila je 8. novembra 2023. godine novi plan rasta za Zapadni Balkan. Planom rasta za Zapadni Balkan utvrđeno je 7 prioritetnih akcija za integraciju sa jedinstvenim tržištem Evropske unije. I to pod 1. slobodan promet robe, pod 2. slobodan promet usluga i slobodno kretanje radnika, pod 3. pristup jedinstvenom području plaćanja u evrima, pod 4. olakšanje ili olakšavanje drumskog saobraćaja, pod 5. integracija i dekarbonizacija tržišta energije, pod 6. jedinstveno digitalno tržište i pod 7. integracija sa industrijskim lancima snabdijevanja. Radi realizacije plana rasta donesena je i uredba Evropske unije o uspostavljanju instrumenata za reforme i rast za Zapadni Balkan, koji je vrijedan 6 milijardi evra i obuhvata bespovratnu pomoć do 2 milijarde evra i zajmove do 4 milijarde evra za ubrzanje socijalno-ekonomskog približavanja Evropskoj uniji. Instrument se realizuje u periodu 2024-2027. godina, a isplate će se vršiti kad se sprovedu dogovorene reforme. Uredbom je utvrđeno da svaka zemlja korisnica, kako bi primila pomoć u okviru instrumenta ili instrumenta, podnosi program reformi. Program reformi treba da pruži sveobuhvatan okvir za postizanje opštih i posebnih ciljeva iz uredbe. Programom se utvrđuju reforme koje je zemlja korisnica trebala sprovesti, kao i područja ulaganja. Program reformi obuhvata mjere za sprovođenje reformi putem sveobuhvatnog i usklađenog paketa. Vlada Republike Srpske
Koordinisala je aktivnosti u Republici Srpskoj u vezi sa izradom plana reformi u Bosni i Hercegovini za sprovođenje plana rasta za Zapadni Balkan, a te aktivnosti su obuhvatile i usaglašavanje liste indikativnih strukturnih reformi te kvantitativnih i kvalitativnih koraka u skladu sa ustavnim ovlaštenjima i nadležnostima institucija Republike Srpske. Imajući u vidu prirodu, značaj i obuhvat plana rasta, to jest reformske agende i aktivnosti ka usaglašavanju liste reformi, kvantitativnih i kvalitativnih koraka i teksta dokumenata, u Republici Srpskoj je uspostavljen sveobuhvatan i inkluzivan konsultativni proces koji je uključivao sva nadležna ministarstva, institucije i informisanje Vlade Republike Srpske radi odlučivanja o aktivnostima u okviru ovoga procesa. Savjet ministara je 30. septembra 2025. godine usvojio reformsku agendu i listu reformi. Reformska agenda i lista reformi dostavljene su Evropskoj komisiji na interservisne konsultacije, a Vlada Republike Srpske zadužila je ministarstva i institucije Republike Srpske da se uključe u realizaciju aktivnosti iz reformske agende, isključivo koje su u skladu sa ustavnim ovlaštenjima i nadležnostima institucija na svim nivoima vlasti. Imajući u vidu dinamiku procesa izrade programa ekonomskih reformi s jedne strane i aktivnosti na usaglašavanju reformske agende s druge strane, Vlada Republike Srpske opredijelila se za sprovođenje aktivnosti na izradi predmetnih dokumenata na način da u cilju proaktivnog djelovanja i usklađivanja ova dva procesa prilikom izrade pregleda strukturnih reformi, mjera i aktivnosti za naredni trogodišnji period iste poveže i uskladi sa kvantitativnim i kvalitativnim koracima i aktivnostima koje su saglašene u okviru procesa izrade reformske agende, a koje su u potpunosti prihvatljive za institucije Republike Srpske, čime je obezbijeđen kontinuitet izrade, sprovođenja i praćenja strukturnih reformi u Republici Srpskoj. U kontekstu svih procesa i aktivnosti sprovedenih u prethodnom periodu, obzirujući mjere ekonomske politike Vlade Republike Srpske koje su utvrđene u programu ekonomskih reformi Republike Srpske za period 25-27 godina, program Vlade Republike Srpske i prijedlog socijalnih partnera i smjernice Evropske komisije, Vlada Republike Srpske izradila je prijedlog programa ekonomskih reformi Republike Srpske za period 2026-2028 godina po hitnom postupku koji obuhvata sve prethodno sprovedene aktivnosti, prikaz stanja u oblasti strukturnih reformi i određuje dalje pravce ekonomske politike i sprovođenja socioekonomskih reformi u Republici Srpskoj. S namjerom da u potpunosti prati metodologiju i uslove za izradu dokumenata koji definišu ekonomske politike za naredni i srednjoročni period, Prijedlog programa ekonomskih reformi Republike Srpske za period 2026-2028 godina dostavlja se 10. put Narodnoj skupštini Republike Srpske na razmatranje i usvajanje. Uvaženi gospodo narodni poslanici, osvrnut ću se sada ukratko i na tekuća ekonomska kretanja i srednjoročni makroekonomski scenarij. Prema izveštaju Međunarodnog monetarnog fonda iz oktobra 2025. godine, znači iz ove godine, globalna ekonomija se suočila sa nizom problema. Očekuje se slab rasta na izvjesnost rasta zbog povećanog protekcionizma, ograničenja migracija i slabljenja međunarodne saradnje. Nakon kratkotrajne stabilnosti na početku 2025. godine, ekonomska aktivnost pokazuje znakove umjerenog usporavanja. Globalna ekonomija se pokušava prilagoditi novim političkim mjerama, a neke od ranijih visokih carina su smanjene usled novih sporazuma. Ipak, produžena neizvjesnost i moguća eskalacija protekcionizma mogu dodatno usporiti privredni rast. Nepredviđeni šokovi u ponudi radne snage, posebno u ekonomijama koje se suočavaju sa procesom starenja stanovništva i nedostatkom kvalifikovanih radnika, mogli bi dodatno ograničiti ekonomski rast. Prema projekcijama, globalni rast će usporiti sa 3,3% u 2024. godini na 3,2% u 2025. godini i 3,1% u 2026. godini. Tokom 2025. godine predviđa se značajno usporavanje rasta u evropskim zemljama sa 3,5% u 2024. godini na 1,8% uz umjeren oporavak na 2,2% u 2026. godini.
Glavni globalni rizici uključuju dugotrajnu političku nesigurnost, uvođenje novih trgovinskih barijera i slabiji priliv radne snage zbog restriktivne imigracione politike. Međunarodni monetarni fond ističe da je neophodno voditi pouzdanu, transparentnu i održivu ekonomsku politiku, posebno u oblastima trgovine, fiskalne konsolidacije i monetarne stabilnosti. Također, preporučuje se jačanje institucija, sprovođenje strukturnih reformi, ulaganje i digitalizacija i razvoj tržišta rada, kao i očuvanje nezavisnosti centralnih banaka kako bi se očuvala stabilnost i povjerenje u globalni ekonomski sistem. Zemlje sve više primjenjuju industrijsku politiku kako bi mijenjale svoje ekonomije i podržale strateške sektore i kompanije. Glavni ciljevi ovih politika su povećanje produktivnosti, smanjenje zavisnosti od uvoza, posebno energenata i jačanje ekonomske otpornosti. Europska komisija je svojim najnovijim jesenjim ekonomskim projekcijama objavljenim u novembru 2025. godine najavila kontinuiran rast uprkos izazovnom međunarodnom okruženju. Europska ekonomija je prvih 9 mjeseci 2025. godine rasla brže nego što se očekivalo u prethodnim proljetnim projekcijama. Predviđa se da će realni BDP u Europskoj uniji rasti za 1,4% u 2025. godini i 2026. godini, a 1,5% u 2027. godini, dok je rast u eurozoni nešto niži, kreće se od 1,3% u 2025. do 1,2% u 2026. godini i 1,4% u 2027. godini. Glavni pokretači rasta su privatna potrošnja i ulaganja, ojačane otpornim tržištem rada, poboljšanom kupovinom moći i povoljnim financijskim uslovima. Fiskalna pozicija država članica je pod pritiskom. Deficit se blago povećava, a javni dug raste, prije svega zbog većih izdvajanja za odbranu i drugih budžetskih obaveza. Najznačajniji rizici za budući rast i dalje su prisutni, a odnose se na trgovinske tenzije, geopolitičke krize, na financijskim tržištima i posljedice klimatskih promjena. S druge strane, brže sprovođenje reformi, veća produktivnost, poboljšanje konkurentnosti i novi trgovinski sporazumi bi mogli doprinijeti bolje rezultate od očekivanih. Prema jesenjim projekcijama Europske komisije za Bosnu i Hercegovinu očekuje se da će ekonomska aktivnost ostati slaba tokom prognoziranog perioda. Naime, ekonomska aktivnost je oslabila u prvoj polovini 2025. godine, prije svega zbog slabe spoljne tražnje i rastuće inflacije. Očekuje se da će novi faktori usporiti rast tokom ostatka 2025. godine i da će realan rast BDP-a dostići 1,8%, a za 2026. i 2027. godinu projektovan je skroman rast od 2,2 i 2,5%. Privatna potrošnja ostaje glavni pokretač rasta. Deficit tekućeg računa se povećao, dok su prilivi stranih direktnih investicija ostali niski. Investicije bi mogle postepeno ojačati usled manjih političkih tenzija i veće podrške. Posmatrajući BDP Republike Srpske za 2024. godinu, prema rashodovnom pristupu, rast domaće potrošnje imao je najveći doprinos rastu, pri čemu je privatna potrošnja ostvarila realan rast od 4,4%, a potrošnja države rast od 5,6%. Izvoz je opao po realnoj stopi od 0,8%, dok je uvoz ostvario rast od 3,5%. Tako da je spoljno-trgovinski bilans imao značajno negativan doprinos rastu BDP-a. Nakon snažnih inflatornih pritisaka u prethodnim godinama, tokom 2024. godine došlo je do usporavanja inflacije, tako da je prosječna godišnja stopa inflacije iznosila 1,8%. Raspoloživi podaci Republičkog zavoda za statistiku Republike Srpske za prva 2 kvartala 2025. godine ukazuju na nastavak realnog rasta privredne aktivnosti u Republici Srpskoj po prosječnoj stopi od 1,7%. U istom periodu inflacija je u prosjeku iznosila 3,8% uz rastući trend, tako da je za 9 mjeseci iznosila 4%. Na osnovu kretanja makroekonomskih pokazatelja Republike Srpske u prethodnom periodu i u periodu januar-septembar 2025. godine,
privrednih aktivnosti u Republici Srpskoj i zemljama okruženja, započetih aktivnosti i planiranih politika Vlade Republike Srpske, izrađene su procjene i projekcije kretanja makroekonomskih pokazatelja Republike Srpske za period 2025-2028 godina. Uzimajući u obzir aktuelne ekonomske trendove i izglede, Ministarstvo financija procjenjuje da će rast BDP-a u ovoj 2025. godini iznositi 2,2%, uz nastavak postojećih inflatornih pritisaka. Procjenjuje se da će prosječna inflacija na godišnjem nivou iznositi 4,3%, uz najveći doprinos bazne inflacije, posebno nakon rasta cijena električne energije, cijena usluga, cijena hrane, bezalkoholnih pića te rasta najnižih plata. Očekuje se da će glavni pokretač rasta ostati domaća potrošnja, podržana rastom plata i penzija te rastom kredita sektoru stanovništva, kao i doznaka iz inostranstva. Zbog visoke baze u 2024. godini potrošnja države će biti blago povećana, iako su prisutni negativni rizici vezani za globalnu ekonomiju u vidu smanjenja konkurentnosti evropske ekonomije koja ima posljedice na spoljnu potražnju. Očekuje se nastavak trenda većeg rasta i izvoza u odnosu na uvoz. Ovako kretanje pozitivno će se odraziti na spoljno-trgovinski bilans. Očekivana kretanja makroekonomskih pokazatelja u periodu 2026-2028 godina uzimaju u obzir aktuelne ekonomske trendove u Republici Srpskoj i međunarodnom okruženju. Uz pretpostavke da neće doći do dodatne eskalacije otvorenih vojnih sukoba i dodatnog zaoštravanja međunarodnih ekonomskih i političkih odnosa, da neće biti ponovo snažnih cjenovnih pritisaka, da će postojati mogućnost snabdijevanja proizvođača i potrošača, te da će se najznačajniji spoljnotrgovinski partneri, da će isti ostvariti ekonomski rast i održati određeni nivo izvozne tražnje. Ovdje se prvenstveno misli na zadržavanje barem nekog statusa quo u odnosu na globalna tržišta i globalna dešavanja. Ostvarenje projekcija u uslovima neizvjesnosti podložno je uglavnom rizicima na globalnom nivou. Od prirode i obima rizika zavisi utjecaj na srednjoročna kretanja u domaćoj privredi. Dalje, usložnjavanje okolnosti u okruženju i u zemlji negativno bi se odrazilo na ekonomiju Republike Srpske. Projektovane stope privrednog rasta Republike Srpske u periodu 2026-2028 godina iznose 2,6%, 2,9% i 3,1% respektivno. Očekuje se nastavak rasta privredne aktivnosti vođen domaćom tražnjom investicijama uz pozitivan doprinos spoljno-trgovinske razmjene. Znamo da će u 2026. godini najniža neto plata u Republici Srpskoj iznositi 1000 konvertibilnih maraka, te da će se najniže neto plate u zavisnosti od stepena stručne spreme potrebnog za obavljanje određenog posla kretati od 1050 do 1450 konvertibilnih maraka. Stabilno tržište rada uz rast zaposlenja i blago povećanje plata omogućit će rast raspoloživog dohotka, što će uz pozitivan doprinos potrošnje države održati domaću potrošnju. Također, očekuje se da će realizacija najavljenih investicija u energetske projekte, putnu infrastrukturu, zdravstvo i poljoprivredu pozitivno utjecati na rast. Rast domaće potrošnje i investicija posljedično će utjecati na povećanje uvoza, dok će očekivani oporavak spoljne tražnje povećanje izvoza usluga, te potencijalno otvaranje novih kanala prodaje omogućiti rast izvoza. Date projekcije prati prisutna neizvjesnost zbog obima i prirode šokova na globalnom nivou. Fiskalna politika Republike Srpske ima za cilj održavanje kontrolisanog fiskalnog deficita na nivou manje od 3% BDP-a, te zadržavanje javnog duga ispod 60% BDP-a. Uprkos izazovima kojima je bilo izloženo u prethodnom periodu, tržište rada je ipak zadržalo stabilnost. Stabilna kretanja na tržištu rada rezultat su kontinuiranog rada na poboljšanju uslova rada, unapređenju institucija tržišta rada te posticanju zapošljavanja. U 2025. godini nastavljena su pozitivna kretanja koja se prije svega ogledaju kroz smanjenje nezaposlenosti i jedan rast plata. Uvaženi narodni poslanici, dame i gospodo,
Kada govorimo o strukturnim reformama i reformskim mjerama usmjerenim na rješavanje glavnih izazova identifikovanih u analizi u skladu sa smjernicama Europske komisije, identifikovane su 3 oblasti reformi sa podoblastima i to: pod 1 konkurentnost, pod 2 održivost i otpornost, pod 3 ljudski kapital i socijalne politike. Prijedlog programa ekonomskih reformi Republike Srpske za period 26-28 godina usmjeren je na uži set strukturnih reformi u odnosu na prethodne cikluse, kako bi fokus bio prvenstveno na realizaciji utvrđenih prioriteta. Prema navedenom, a imajući u vidu da je program ekonomskih reformi prenosni program i da svaki novi ciklus predstavlja svojevrsni kontinuitet, reformske mjere iz programa ekonomskih reformi Republike Srpske za period 25-27 se nastavljaju jednim dijelom u novom programskom ciklusu 26-28, ali i u proširenom obuhvatu kod određenih reformskih mjera detaljno razrađenim u poglavlju 5. Za svaku od oblasti data je analiza i stanje glavnih prepreka za konkurentnost i održivi inkluzivni rast prema svakoj od 7 strukturnih reformi u okviru 3 reformske oblasti koje su definisane smjernicama Europske komisije, nakon čega su definisane mjere koje bi trebalo da u potpunosti ili u dijelu otklone definisane prepreke. Svaka mjera detaljno je razrađena na način da je prvo izvršena analiza glavnih prepreka u okviru reformske oblasti kojoj ista pripada, zatim opisana sama mjera i data dinamika realizacije iste po aktivnostima, kao i definisanje indikatora rezultata i očekivani utjecaj na konkurentnost. Pored toga, izvršena je procjena troškova i izvora finansiranja, analiziran očekivani utjecaj na socijalne ishode kao što su zapošljavanje, smanjenje siromaštva, jednakost i rodno pitanje, a posebno su naglašeni potencijalni rizici za realizaciju mjere i planiranje mjere ublažavanja. Uvažavajući navedeno, u prijedlogu programa ekonomskih reformi Republike Srpske za period 2026-2028 godina u okviru definisanih oblasti predloženo je 7 strukturnih reformi i u okviru njih 23 reformske mjere. Prva oblast, konkurentnost, obuhvata 5 podoblasti: poslovno okruženje i smanjenje neformalne privrede, javna preduzeća, reforma ekonomske integracije i usluge, poljoprivreda i industrija, istraživanje, razvoj i inovacije i u okviru njih 2 strukturne reforme i to: stvaranje povoljnijeg poslovnog okruženja i unapređenje sektorske konkurentnosti i pod 2 povećanje efikasnosti javnog sektora kroz reformu javnih preduzeća i unapređenje rada javne uprave. Strukturna reforma 1. Stvaranje povoljnijeg poslovnog okruženja i unapređenje sektorske konkurentnosti obuhvata 9 reformskih mjera. Pod 1. Unapređenje i modernizacija platnog prometa u zemlji i sa inostranstvom. Pod 2. Reforma poslovnog ambijenta i digitalizacija u cilju jačanja konkurentnosti i smanjenja sive ekonomije. Pod 3. Optimizacija sistema oporezivanja nepokretnosti. Pod 4. Unapređenje upravljanja općinskom nepokretnom imovinom. Pod 5. Jačanje infrastrukture, kvaliteta i pravnog okvira s ciljem integracije u globalne lance vrijednosti. Pod 6. Unapređenje sektora slobodnog pružanja usluga. Pod 7. Unapređenje konkurentnosti poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede. Pod 8. Unapređenje atraktivnosti i prepoznatljivosti turističke ponude. Pod 9. Uspostavljanje efikasnijeg sistema upravljanja naučno-istraživačkim i inovacionim potencijalom. Ova strukturna reforma ima za cilj unapređenje konkurentnosti privrede kroz podršku tehnološkom razvoju, unapređenje uslova poslovanja i jačanje lanca vrijednosti i snabdijevanja. Modernizacijom platnih sistema i unapređenjem regulatornog okvira bit će stvoreni preduslovi za priključenje Republike Srpske, samim tim i BiH, jedinstvenom području za plaćanje, što će omogućiti povećanje konkurencije na tržištu platnih usluga u smislu pojave novih pružalaca platnih usluga i novih vrsta platnih usluga. Sa korisnicima platnih usluga će biti omogućeno i bit će u ponudi nova rješenja za bolje upravljanje ličnim i poslovnim financijama. Reforma poslovnog ambijenta i digitalizacija ima za cilj jačanje konkurentnosti i smanjenje sive ekonomije, kao i povećanje konkurentnosti i produktivnosti privrede i smanjenja sive zone s ciljem povećanja plata i smanjenja neformalne ekonomije u oblasti rada.
Optimizacija sistema oporezivanja nepokretnosti planira uvođenje promjena u smislu razdvajanja obveznika koji imaju jednu od obveznika koji imaju više nepokretnosti s ciljem ujednačavanja poreskog opterećenja. Unapređenje upravljanja općinskom nepokretnom imovinom bi imalo za cilj ekonomski svrsishodno, efikasno i transparentno upravljanje kao i rast i zaštitu javnog interesa, interesa jedinica lokalne samouprave. Jačanje infrastrukture kvaliteta prioritetno obuhvata nastavak aktivnosti na unapređenju javno dostupnog registra važećih propisa i ovlaštenih tijela za ocjenu usklađenosti informacione tačke za privrednike, uvoznike i potrošače u proizvodima, o važećim propisima i standardima o proizvodima i o domaćim imenovanim certifikacionim tijelima za certifikaciju priznatoj u okruženju i EU, čime bi domaće tržište proizvodima postalo sigurnije i transparentnije, domaća proizvodnja inovativnija i usklađenija sa savremenim trendovima. Unapređenje sektora slobodnog pružanja usluga ima za cilj pojednostavljenje administrativnih postupaka u oblasti pružanja usluga i veću transparentnost, smanjenje ili ukidanje barijera razvoju uslužnih djelatnosti. Sve navedeno za cilj bi imalo razvoj sektora uslužnih djelatnosti i omogućilo bi lagan i brz pristup informacijama zainteresovanim subjektima koji se bave ili se namjeravaju baviti određenim djelatnostima iz oblasti sektora usluga i dodatnim ulaganjem. Predviđene aktivnosti u okviru mjere unapređenja konkurentnosti poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede odnose se između ostalog na povećanje obima i produktivnosti proizvodnje domaćih poljoprivrednih proizvoda, povećanje konkurentnosti i razvoj lanca vrijednosti u poljoprivredno-prehrambenom sektoru i unapređenje postojećeg fonda. Mjera unapređenja turističke ponude ima za cilj razvoj turističkih proizvoda, odnosno turističke ponude koja je atraktivna za međunarodno tržište i izgradnja nedostajuće turističke infrastrukture koja bi podržala ponudu u zemlji. Realizacija mjere uspostavljanja efikasnijeg sistema upravljanja naučno-istraživačkim i inovacionim potencijalom će pomoći domaćoj privredi da efikasnije koristi svoje potencijale i da se bolje pozicionira na globalnim tržištima. Strukturna reforma 2. Povećanje efikasnosti javnog sektora kroz reformu javnih preduzeća i unapređenje rada javne uprave. Obuhvatila je, pored sektora javnih preduzeća, i javnu upravu u cjelini, a u skladu sa programom Vlade Republike Srpske koji je u okviru 7 ciljeva djelovanja Vlade utvrđen je cilj, analiza i priprema reorganizacije institucija Republike Srpske, javnih preduzeća i javne uprave. Ova strukturna reforma obuhvata 3 reformske mjere. Unapređenje funkcije upravljanja i nadzora javnih preduzeća i povećanje transparentnosti i odgovornosti javnih preduzeća. Pod 2. Funkcionalno i korporativno restrukturiranje mješovitog holdinga Elektroprivrede Republike Srpske, unapređenje tržišta električne energije i pod 3. Smanjenje učešća izdataka za tekuću potrošnju u javnoj upravi. Osnovni cilj druge strukturne reforme u oblasti konkurentnosti je povećanje efikasnosti poslovanja javnih preduzeća i unapređenje rada javne uprave, što će za rezultat imati unapređenje konkurentnosti čitave ekonomije Republike Srpske, smanjenje rizika po javne financije te stvaranje fiskalnog prostora za pružanje drugih javnih usluga. Mjera unapređenje funkcije upravljanja i nadzora javnih preduzeća i povećanje transparentnosti i odgovornosti javnih preduzeća ima za cilj unapređenje funkcije upravljanja i nadzora sektora javnih preduzeća, uključujući i povećanje transparentnosti njihovog poslovanja kao i odgovornosti. Ključne aktivnosti se odnose na uspostavljanje sveobuhvatnog i ažurnog registra javnih preduzeća, jasnih kriterija za vlasništvo u javnim preduzećima i osnovnih principa korporativnog upravljanja, kao i na primjenu politika u oblasti upravljanja javnim preduzećima i na transparentnosti javnih preduzeća usklađenih sa najboljom praksom. S tim u vezi potrebno je uspostavljanje s jedne strane odgovarajućih mehanizama odgovornosti i nezavisnosti u upravljanju javnim preduzećima, a s druge strane mehanizma koordinacije vladinih organa u nadzoru nad poslovanjem javnih preduzeća. Druga mjera odnosi se na funkcionalno i korporativno restrukturiranje MH Elektroprivreda i
i unapređenje tržišta električne energije. Vlada Republike Srpske je u prethodnom periodu identifikovala prioritete i pokrenula reformu tržišta električne energije, restrukturiranje i reorganizaciju mješovitog holdinga Elektroprivreda Republike Srpske. Isto obuhvata nastavak funkcionalne i pravne reorganizacije elektrodistributivne djelatnosti uz uspostavljanje adekvatnih mehanizama nadzora i kontrole aktivnosti s ciljem razdvajanja i sprečavanja diskriminacije učesnika na tržištu i narušavanja konkurencije. Uspješna reorganizacija i konsolidacija svih preduzeća u mješovitom holdingu Elektroprivreda Republike Srpske kao mjera je preduslov za dugoročno obezbeđenje dugoročne energetske sigurnosti i nezavisnosti, za održavanje konkurentnosti i pristupačnosti cijena energije za domaćinstva i privredu, razvoj tržišta električne energije uz integraciju na evropsko tržište, kao i povećanje upotrebe obnovljivih izvora energije. Mjera smanjenja učešća izdataka za tekuću potrošnju u javnoj upravi će biti realizovana kroz izmjenu organizacije javne uprave i povećanja efikasnosti njenog rada, uspostavljanje nove organizacije rada i sistematizacije radnih mjesta kroz operacionalizaciju strateških planova u javnoj upravi stvorit će se uslovi za optimizaciju broja zaposlenih, pa samim tim isto će biti osnov za izradu strateških planova za smanjenje ukupne potrošnje za plate. Druga oblast, održivost i otpornost, obuhvata 3 podoblasti: zelena tranzicija, digitalna transformacija i reforme tržišta energije. I u okviru njih strukturne reforme koje su 3. Energetska i zelena tranzicija, ubrzana digitalna transformacija i pod 3. unapređenje sektora transporta modernizacijom infrastrukture uz usklađivanje strateškog i regulatornog okvira sa EU politikama. Strukturna reforma 3. Energetska i zelena tranzicija obuhvata 3 reformske mjere: povećanje učešća obnovljivih izvora energije i povećanje energetske efikasnosti, unapređenje tehnološkog nivoa i prelazak privrede na zelenu i cirkularnu ekonomiju i prelazak sa linearne na cirkularnu ekonomiju. Ova strukturna reforma ima za cilj sprovođenje energetske i zelene tranzicije uz obezbeđenje energetske sigurnosti i energetske nezavisnosti, pristupačnih cijena energije za domaćinstva i privredu, reformu tržišta uz integraciju sa EU tržištem, kao i povećanje efikasnosti proizvodnje i upotrebe energije i veći udio obnovljivih izvora energije u energetskom miksu. Cilj mjere povećanja učešća obnovljivih izvora energije i povećanje energetske efikasnosti je da se predstave kretanje u pravcu zelene tranzicije elektroenergetskog sektora u Republici Srpskoj te poveća udio obnovljivih izvora energije kroz realizaciju kapitalnih investicija. Druga mjera se odnosi na pružanje podrške preduzećima za unapređenje tehnološkog nivoa i prelazak na zelenu i cirkularnu ekonomiju kroz finansijsku podršku za implementaciju projekata u preduzećima i informativnu podršku za podizanje svijesti, razmjenu informacija i obuke. Treća mjera u okviru predmetne strukturne reforme usmjerena je na prelazak sa linearne na cirkularnu ekonomiju, a obuhvata aktivnost finansijske podrške realizaciji projekata u energetici i industriji koji imaju uticaj na zaštitu životne sredine. Strukturna reforma 4, ubrzana digitalna transformacija, ona obuhvata 2 reforme, odnosno mjere, i to stvaranje preduslova za digitalnu transformaciju i pod 2 ubrzani razvoj djelatnosti i digitalizacije privrede. Ova strukturna reforma ima za cilj unapređenje procesa pružanja usluga i poslovanja privrede i javne uprave Republike Srpske uz bezbjednu upotrebu informaciono-komunikacionih tehnologija. Navedena strukturna reforma treba da doprinese unapređenju efikasnosti, konkurentnosti i inovativnosti sistema javne uprave i privrede. Ova prva mjera se odnosi na stvaranje preduslova da digitalnu transformaciju i bit će provedena kroz unapređenje infrastrukture za širokopojasni internet, s obzirom na to da isti predstavlja osnov za sve druge digitalne usluge. Druga mjera je usmjerena na ubrzani razvoj informaciono-komunikativne djelatnosti, odnosno industrije, tehnologija i proces digitalizacije poslovanja i poslovnih procesa i stepen integracije digitalnih tehnologija u privredi.
Ovaj razvoj i ovakav način razvoja privrede ne samo da bi otvorio nova, dobro plaćena radna mjesta, već bi omogućio ubrzani proces digitalizacije privrede Republike Srpske, vodeći ka rastu ukupne produktivnosti društva. Strukturna reforma 5, unapređenje sektora transporta, modernizacijom infrastrukture uz usklađivanje strateškog i regulatornog okvira s EU politikama obuhvata 2 reformske mjere. I to izgradnja i modernizacija transportne infrastrukture i pod 2 usklađivanje regulatornog okvira sa EU politikama. Navedena strukturna reforma ima za cilj modernizaciju i obnovu transportne infrastrukture uz usklađivanje strateškog i regulatornog okvira sa EU politikama, prije svega infrastrukture koja čini sastavni dio evropske transportne mreže. Prva mjera se odnosi na izgradnju i modernizaciju transportne infrastrukture otporne na klimatske promjene sa zadovoljavajućim nivom bezbjednosti, čija realizacija će doprinijeti ispunjavanju ekonomskih kriterijuma za pristupanje EU i implementaciji relevantnih politika iz procesa pridruživanja. Druga mjera je usmjerena na usklađivanje regulativnog okvira s EU politikama, čiji je za cilj uspostavljanje nedostajućeg strateškog okvira u sektoru saobraćaja i veza Republike Srpske. Treća oblast, ljudski kapital i socijalne politike, obuhvata 3 podoblasti: obrazovanje i vještine, zapošljavanje, tržište rada, socijalna zaštita, inkluzija i zdravstvena zaštita, i u okviru njih 2 strukturne reforme. Pod 1, povećanje zaposlenosti kroz poboljšanje usklađenosti obrazovanja i razvoja praktičnih znanja i vještina na tržištu rada, i pod 2, unapređenje kvaliteta i efikasnosti institucionalnih mehanizama za pružanje usluga socijalne i zdravstvene zaštite. Strukturna reforma 6, povećanje zaposlenosti kroz poboljšanje usklađenosti obrazovanja i razvoja praktičnih znanja i vještina na tržištu rada, bi obuhvatila 2 reformske mjere, i to promocija dostojanstvenog rada i sprovođenje garancije za mlade. Pod 2, unapređenje povezanosti obrazovanja i tržišta rada i jačanje pristupa i kvaliteta obrazovanja. Ova strukturna reforma ima za cilj povećanje zaposlenosti kroz poboljšanje usklađenosti obrazovanja i razvoja praktičnih znanja i vještina na tržištu rada, te povećanje efikasnosti obuka i ostalih programa aktivne politike zapošljavanja za sve kategorije nezaposlenih. Prva mjera ima za cilj uspostavljanje funkcionalnijeg tržišta rada s aspekta boljih politika zapošljavanja, konstruktivnog socijalnog dijaloga usmjerenog na unapređenje uslova rada i povećanje produktivnosti, kao i sistemska rješenja u pogledu zapošljavanja i zadržavanja mladih u Republici Srpskoj kroz uspostavljanje institucionalnih kapaciteta u sektorima za podršku zapošljavanju mladih. Realizacijom mjere bi se osigurao i brži i održiviji prelazak mladih na tržište rada putem potpune implementacije garancije za mlade. Druga mjera ima za cilj obezbeđenje efikasnijeg odgovora obrazovnog sistema na potrebe privrede, tehnološke promjene i potrebe za novim kompetencijama kroz jačanje pristupa i kvaliteta obrazovanja. Strukturna reforma 7, unapređenje kvaliteta i efikasnosti institucionalnih mehanizama za pružanje usluga socijalne i zdravstvene zaštite, obuhvata 2 reformske mjere, i to pod 1, unapređena socijalna i dječja zaštita uz odgovarajuću informacionu podršku i visok kvalitet pružanja usluga korisnicima, i pod 2, kvalitetnije i dostupnije usluge zdravstvene zaštite. Ova strukturna reforma ima za cilj unapređenje kvaliteta i efikasnosti institucionalnih mehanizama za pružanje usluga socijalne i zdravstvene zaštite, a realizacija reformskih mjera će direktno imati utjecaj na poboljšanje životnih uslova korisnika. Prva mjera se odnosi na unapređenu socijalnu i dječju zaštitu uz odgovarajuću informacionu podršku i kvalitet pružanja usluga korisnicima. Cilj ove mjere je unapređenje socijalne i dječje zaštite uz odgovarajuću informacionu podršku koja bi bila unapređena kvalitetom pružanja usluga. Druga mjera je usmjerena na aktivnosti pružanja kvalitetnijeg i dostupnijeg usluge zdravstvene zaštite, a uključivala bi obezbeđenje održivog finansiranja sistema zdravstvene zaštite. Realizacije planiranih aktivnosti će biti uspostavljene na osnovu finansijskog održivog sistema koji će omogućiti efikasniju zdravstvenu zaštitu i na taj način poboljšati opšte zdravlje stanovništva, a samim tim i bolju radnu produktivnost i efikasnost.
Poštovani predsjedniče Narodne skupštine, uvaženi narodni poslanici, dame i gospodo. Na kraju, potrebno je istaći da su po oblastima reforme date samo ključne mjere koje podrazumijevaju javne politike koje se bave preprekama osnovnih pokretača rasta i doprinose privrednoj i inkluzivnoj ekonomiji, uključujući politike koje modernizuju tržište rada i čine ih prilagodljivim i odgovarajućima, čine tržište rada i usluga efikasnijim, pojednostavljuju regulatorno okruženje za preduzeća uz povećanje ukupne transparentnosti u privredi. Svaka reformska mjera od 23 reformske mjere koje su definisane u prijedlogu programa ekonomskih reformi Republike Srpske za period 2026-2028 godina, pored opisa same mjere, uključuje i detaljan dinamički plan realizacije u navedenom periodu po svakoj aktivnosti. Pored navedenih strukturnih mjera, postoji značajan broj mjera koje nisu strukturne, ali će njihova realizacija doprinijeti realizaciji prethodno definisanih ciljeva Vlade Republike Srpske i one će biti ugrađene u program rada Vlade Republike Srpske i nadležnih resora za naredni period. Budući da je program ekonomskih reformi Republike Srpske za period 26-28 planski dokument za sprovođenje vladinih politika i prioriteta da u potpunosti prati prijedlog budžeta Republike Srpske za 2026. godinu, predlažem da podržite prijedlog programa ekonomskih reformi Republike Srpske za period 2026. do 2028. godine po hitnom postupku. Hvala na pažnji. Hvala lijepo. Kolegijum je odobrio obraćanje u trajanju od 10 minuta predsjedniku Privredne komore Republike Srpske, gospodinu Goranu Ratiću. Gospodine Ratiću, izvolite.